Da li ste nekada koristili ručnu pumpu? Ako jeste, onda znate da kada naglo pritisnete s gornje strane, dešava se zagrevanje vazduha unutar pumpe, koje možete lako da uočite ako dodirnete ventil, bude veoma vruć. Zbog čega? Dakle, ovaj proces je karakterističan po veoma brzom sabijanju, toliko brzom da gas ne stigne da razmeni toplotu sa okolinom, gas unutar pumpe. Takvi procesi nazivaju se adijabatski procesi. Dakle, procesi kod kojih nema razmene toplote sa okolinom, a koji osim na ovaj način, znači brzim sabijanjem ili širanjem gasa, mogu da se dešavaju i u sistemima u kojima je gas u takvom sudu napravljenom od veoma dobrog izolacionog materijala da ne može da razmenjuje toplotu sa okolinom. Pošto je prvi princip termodinamike kaže da je količina toplote u ovom slučaju nula, je tako, jednaka promjenu unutrašnje energije i radu gasa, odavde sledi da je kod adijabatskih procesa promjenom unutrašnje energije jednaka negativnom radu gasa. Pošto smo već dosta naučili o promjeni unutrašnje energije i radu koji gas vrši, možemo da analiziramo što sve može da se dešava u ovakvim slučajima. Naime, ako je ovaj primjer sabijanja gasa, sećate se, u tom slučaju zapremina se smanjuje, promjena zapremine negativna, rad je negativan. Ali zbog ovoga minusa ispred, sa desne strane imat ćemo pozitivnu vrednost. Znači sve zajedno, desna strana veća od nula.